ovaj sad period koji ide u februaru, mjesecu, a već u sredine februara, brzo će proći te dve nedelje koje predstoje, treba li poljoprivrednici da vide da nabave mineralno đubrivo, odnosno azotno đubrivo za prihranu stanih žita. Tu meru sada ne smijemo izostaviti i moramo uraditi iz dva do tri puta. Prva prihrana će biti oko vjerovatno sredine februara, sami vremenski prilike će to pokazati, kao i faza razvoja ozimih useva. Za sada i ovi usevi iz kasnije setve novembarske su dobro razvijeni, imaju nekih tri lista, dok ovi krajem novembra nemaju razvijene te tri lista. Kažem tri lista zbog toga što je tu negdje granica kada kreće početak bokorenja i znači utrošak i usvajanje mineralnih đubriva iz zemljišta.